Na osnovu mjera koje je donio Republički štab za vanredne situacije, Gradski štab za vanredne situacije donosi zaključak sa novim mjerama. Mjere su oročene na 5 dana, da tako kažemo, znači od ponedjeljka 21.12. do 25.12. petka. Što se tiče mjera novih koje se nalaze u zaključku, produžava se radno vrijeme ugostiteljskih objekata, tržnih centara, prodavnica, garderobe, kladionica, kockarnica, objekata u kojima se obavlja djelatnost u oblasti trgovine na malo, dječjih igraonica, kozmetičkih i frizerskih salona, salona za negu lepote, kao i objekata iz oblasti sporta i rekreacije. Znači tu spadaju teretane, fitness centri, bazeni, baloni za fudbal, košarku, tenis ili bilo koji drugi rekreacioni sport. Njihovo radno vrijeme se produžava do 20 časova. Uz poštovanje naravno svih propisanih mjera, maksimalan broj lica u objektu, nošenje zaštitnih maski, poštovanje fizičke distance i upotreba dezinfekcionih sredstava. Također i nova promjena jeste da u ugostiteljskim objektima u vremenu od 17 do 20 časova nije dozvoljena bilo kakva muzika unutar lokala bez izuzetaka. Ovaj zaključak Gradskog štaba za vanredne situacije stupa na snagu odmah.